واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. ثم اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله. ثم اما بعد دراجا مايا بوشكو انا براتشو ودانشو كتبي želimo spomenuti pet stvari islamom strogo zabranjeni, ali veoma rašireni među muslimanima, koje većina, nažalost iz neznanja, smatra malenim, ništavnim pa i dozvoljenim. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ. Vi to smatrate ništavnim, malenim grijehom, a to je kod Allaha uistinu veliko. Zato je na nama da na te stvari upozorimo, a zatim da ih zapamtimo, ne bi ih se klonili. Prva stvar, alhamdu bi ghayrillah, zakletva nekim ili nečim mimo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Draga moja braćo, znajte da je musliman strogo zabranjen zakleti se nekim ili nečim mimo uzvišenog stvoritelja Allah subhanahu wa ta'ala. Međutim, i pored toga, često puta možemo čuti muslimane kako se kunu očevima svojim, ili majkama svojim, ili djecom svojim, ili dušama svojim. Znajte da je islam propisao da zakletva smije strogo biti samo uzvišenim Allahom te bareke ve teala i ničim drugim. Nije dozvoljena u islamu zakletva stvorenju. Malo kome se radi. Nije dozvoljena zakletva poslanika, niti meleka, niti je dozvoljena zakletva džamije, niti je dozvoljena zakletva svojih djede, niti je dozvoljena zakletva nimetom i tako dalje, od riječi izraza koje možemo čuti kod drugih zakletva. Jer kaže poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem: inna Allaha yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Kaže, Allah vam strogo zabranjuje da se kunete očevima svojim. Kaže, wa man kana halifan, halifan falyahlif billah. Kaže, ako ima potrebu da se zakune, neka se zakune Allah. U drugoj predaji stoji od poslanika sallallahu alejhi ve sellem: man halafa bi ghayri llahi faqad ashrak. Kaže, ko se zakune nečim mimo Allaha, učinio je širk. Dakle, od najvećih grijeha. Iako ljudi ovo smatraju, ništa mi malen. Kaže, ako Allah ime sruđu, govoreći po težini ovoga grijeha, da se čovjek kune nekim ili nečim mimo Allaha, kaže, la in ahlif billahi kadiban ahabbu ilayya min an ahlif bi ghayri sadiq. Kaže, da se zakunem Allahom lažno, a vi znate da je krivokletstvo od najvećih grijeha u islamu. Dakle, da se zakunem Allahom lažno, to mi je draže nego da se zakunem nečim drugim mimo Allaha iskreno. Međutim, treba imati na umu da zakletva Allahu biva samo u nužnim stvarima i u potrebu. Ali, nažalost, zbog gubitka povjerenja među muslimani, zakletva Allahu je prisutna na svakom mjestu i u svakoj situaciji. I ovo nije dozvoljeno. I ovo nije dozvoljeno. Zato
koji su sujevjerni u pogledu određenih dana, kao što je recimo utorak, pa ćete čuti da utorkom ne valja se kupati, da utorkom ne valja prati, da utorkom se ne valja šišati i slično tome. Neki ljudi su sujevjerni u pogledu određenih životinja, pa kada čuju glas određene životinje, kaže u kuće umri. I ako prođete na način ispred, to je loš predmet. Neki ljudi su sujevjerni u pogledu određenih događaja, pa ćete naći ljude kada krenu na put, a zaboravio je recimo ličnu kartu, to smatra lošim predznakom i ne postoji nikakva mogućnost da se on vrate to uzme. Bez ove drugog i trećeg čovjeka da mu to donese. Ja sam bio svjedok toga i nisam mogao da vjerujem čovjeku šta zapravo radi. Ima ljudi koji su sujevjerni u pogledu ljudi, pa kada vide ubogog ili vide hromog ili vide slijepog, to smatraju lošim predznakom za sebe. Sujevjerni su. Pa recimo pljusnu na lijevu stranu ili se uvidu za mali prst i tako dalje. Od stvari koje ljudi čine. Navodi se da je jedan mladar bio braćo jako sujevjerni. Kaže, pa je izašao iz svoga dvora i uzgrud je sreo hromog čovjeka. Siroma. Kaže, toliko je bio sujevjerni što ga je vidio da je naredio da se ovaj stavi u zatvor. Da se zatvori. Miski, bez kakvog grija. Kaže, pa se vratio u svoj dvor i nastavio da živi kao što živi. Kasnije se sjetio ovog čovjeka i rekao, kaže, pustite. Međutim, ovaj se odmah je otišao kod njega i upitao ga, kaže, ovladaru, kaže, što si mi zatvorio bez kakvog grija? Šta sam učinio? Kaže, nisi ništa učinio. A sam ja sujevjerni. Kaže, kad sam te vidio, to je bilo šta. Kaže, tako ti Allah. Kad si me vidio, šta ti se desilo? Kaže, nije mi se ništa desilo. Nastavio sam da živim kao što sam i živio. Kaže, tako mi Allah, ja kad sam izašao iz kuće i kad sam ugledao tebe, završio sam u zatvor. Kaže, tako ti Boga, ko je odmah zbice baksu, zjavim ti. Kaže, pa se ovaj čovjek, kaže, posnidio. Zato je braćo Islam strogo zabranio svijet. Kaže, Resul sallallahu alejhi ve sellem, ali je uzredat na tijelu širku. Sujevjer je od širku, od velikog grijeha. Također, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, men aladdetu tijelatu an hađeti i fakataš. Kaže, koga odvrati sujevjer da uradi takav posao ili da završi takvu potrebu, što je slučaj kod ljudi, kaže, počinio je djelo od širku. Treća stvar koja je zabranjena jeste nošenje hamajde. Ete naj, nošenje hamajde. Šta su hamajde? Hamajde su, braćo, stvari koje se nose i koje se čače radi otklanjanja štete ili pribavljanja koje kakve koriste. To je hamajde. I može biti u vidu zapisa, može biti u vidu talismana, može biti u vidu amuleta, može biti u vidu končića, može biti u vidu ogrlica, može biti u vidu školjki i slično tome. Sve to ulazi u pojavne temelje, u poglede amajne. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ali u srcu. Inna ruka od temelje od tivoreća. Kaže, u istinu su hamajni i amuleti i odučavati od čega. A to je veliko bilje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vidio jednog čovjeka kako na ruci ima narukvicu od bakra. Pa mu rekao Mahadi, kaže, šta ti je to? Kaže, minjel vahine, ovo je od slabosti. Vahine je bolest mišića, slabost mišića. Kaže, ovo nosi da otkloni od mene bolest mišića. Pa mu kaže, da su sva sredno ljudi to. Kaže, in djehan. Kaže, skini to. In neha rade zivuke ila vahine. Kaže, to što ti je na ruci, povećat će ti samo slabost. Kaže, inne kero umite volija arike maja pate lebe. Kaže, tako mi Allah, da si umro, a da je to bio na tebi, nikada se ne bi spasio. Nikada se ne bi spasio.
Međutim, to nije nikakav dokaz da je ovo dozvoljeno. Molim Allah subhanahu wa ta'ala za to što se ne vodi za to. Bismillah, salatu, salamu, ala, rasulillah, amma ba'd. Četvrta stvar. Jeste gardane ili proricanje ljudi. Vraćanje. Da li je vraćanje ili gardane ili proricanje budućnosti, a rašireno među muslimanima? I te kako? Kako među muslimanima, tako među drugim. Zašto? Zato što svi ljudi, bez žude da saznaju kakva će biti budućnost. I šta ih čeka sutra? Kakva će imati ljubavni ili bračni život? Kakva će biti financijska situacija? Da li će euro pasati? Da li će ući u Europsku uniju? Sve što to bude? Kako će biti zdravo? Sve su to stvari o kojima svaki čovjek razmišlja i želi da zna. Zato se i nalaze gata i vraćanje kojima ljudi vidu, kojima ljudi i postoje razne metode vraćanja i vatara koje su islamu strogo zabrane. Pa recimo metoda astrologije. Šta je astrologija? Proricanje budućnosti na osnovu položaja zvijezda, ono što zovemo horoskop. I vi znate da ne postoji gotovo ni jedna novina, a da na kraju nema horoskop, iako se horoskop prvi odzva. Na kraju da bi se prvi odzva. Kako bi ljudi saznali šta ih čeka su. Međutim, meni jako čudno kako čovjek sebi dozvoljava da ga drugi recimo jarci u odnosu. I još mi je čudnije kako svi jarci mogu imati istu sudbinu. Jako mi je čudno. Dakle, da svi jarci na svijetu mogu imati istu sudbinu, ono su pijede. Također postoji metoda putem karata. Imaju metode gdje su posebno specializovane žene, kao što je recimo Kim Jong Un, nakon što žene popiju pauzu, onda jedno drugo proriču budućnost. I ovo je prisutno među nama, možda i našim kućama. Također, bacanje graša. I slično tome, gledanje u glavu. A kaže poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Kaže, men meta aqlaba au kahin, fa saddaqahu bima yaqul, fa qad kadzaba bima unzila ala Muhammad. Kaže, ode vraća ili gata i povjeruje u ono što govori, povjeruje. Kaže, taj je zanijekao ono sa čim je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pogledajte kolika je stroga zabrana ovih stvari. Da li se klonimo, to je sada. I peta stvar je zadnja, da ne bi duljili. Jesu riječi da uvrni fanu kjera da kjera kjera ovdje. Riječi, da sam uradio to, bilo bi to i to. Vjernik koje vraća, strogo naredio, da vjeruje u Allahovu određenu. Ono što ga je zadesilo, nije ga moglo ni ući. A ono što ga je mimoišlo, nije ga moglo zadesiti. I ovo je od uvjeta ispravnosti čovjek koje vjere i imane. Međutim, šta ljudi govori? Kad ih nešto zadesi ili kad u nečemu pogreši, kaže, evo, evo mi fali tu kjeda, da kjeda, kjeda. Da sam uradio tako, bilo bi tako tako. Pa reći sam to što me kaže i da ga slabe teše, ferate, da u evo mi fali tu kjeda, da kjeda, kjeda. Kada te zadesi nešto, nemoj nikada reći, da sam uradio to, bilo bi to i to. Kaže, fe imre levu tepte u amane šeipane. Zato što ovo levu, ova čestica da se otvara vrata šeipane. Zašto otvara vrata šeipane? Zato što u ovim riječima ovo podinanje na ovim uređenjem, odnosno kada je ovo narušava čovjeku vjeru. A s druge strane, ova čestica da se do čovjeka rađa i budi tu. I budi žalost. Molimo više na Allah, da vam je ovo ta'ala, za nije vas prvo svi na ovom radu, da vam pade vladi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa salli ala Muhammad wa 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 ala